Nakon jučerašnjeg požara u kojem su poginule majka i osmogodišnja kćerka BiH, danas je zadesila nova tragedija. U eksploziji plina u Sarajevu stradao je 27-godišnji Mirza Delija, čije je tijelo od siline eksplozije završilo u garaži kuće. Otac stradalog mladića, koji se također u trenutku eksplozije nalazio u kući, zadobio je teške tjelesne povrede. Majka je lakše povrijeđena. Kuća je u potpunosti uništena. Stanovnici ovog sarajevskog naselja potreseni su ovim događajima. Svjedok događaja ispričao je da je žena koja se nalazila u vrijeme eksplozije u kući u šoku. Strašna eksplozija. Ja sam mislio da je avion pao, vjerujte. I odmah sam izašao napolje da vidim šta li se dešavalo i čuo sam ovdje glasovanje. Spremio sam se odmah i došao tu i vidio sam strašnu stvar. Kuća je gorila, za 10 minuta plamen je lizao iz svakog otvora. Mislim, zatekao sam porodicu tu, suprugu i dvije kćerke koje su bile već u panici, jer su se bojale da ne bi taj plin kod nas nešto, da se ne bi odraslo. To je sad nepoznavanje čisto, ali panika je bila, plakale su tako ružan prizor, pa su otišle tamo kod komšinice, dok se malo to sve nije sredilo. Međutim, to je trajalo do 2 do 3 sata, ujutru najmanje. Istraga je još uvijek u toku, a prema nezvaničnim saznanjima uzrok eksplozije je curenje plina. Samostalni odbornik u opštini Hadžići, Admir Mujanović, kaže još ranije je ukazivao na ovaj problem. Međutim, kako navodi, nikoga nije shvatao ozbiljno. Ovdje je postavljena plinska instalacija 2018. godine i nakon asfaltiranja ovog puta već se pojavili problemi da na određenim mjestima curi plin i Sarajevo Gas je intervenisao u više navrata, čak se vidi na dijelu puta da su isjekli asfalt i sanirali to. Nadam se da će sada konačno shvatiti da ovaj dio plinske instalacije mora da se promijeni, da se ne bi dešavale dalje ovakve tragedije kao što se ova desila na ovom lokalitetu na kojem se nalazimo. Podsjećamo, u Palama je danas dan žalosti zbog tragične smrti 8-godišnje djevojčice i njene majke koje su stradale u požaru koji je zahvatio njihovu kuću u naselju Mokro. Zvanični uzrok nesreće vještaci protiv požarne zaštite saopštit će nakon detaljnih analiza. Majka i kćerka danas će biti sahranjene, a opštinska uprava Pale zamolila je medije da poštuju želju porodice Terzić i da ne prate i ne snimaju trenutak sahrane.